Nakon dugo vremena dočekajte novu godinu na centralnom trgu u Zenici. TXT vam poklanja doček nove godine i koncert grupe Divlje jagode. Bogatom muzičkom programu koji počinje od 20 sati, publiku će zabavljati zenički bendovi, nakon čega će nastupiti Divlje jagode, sa kojima ćemo uz vatrom i tući u novu 2017. godinu. Dočekajte novu godinu uz Divlje jagode i TXTV u centru Zenice.